prvo djelo u Ramazanu koje možemo iskoristiti da postignemo Allahovo zadovoljstvo i njegovu nagradu jeste pokajanje. Subhanallah. Kolika je Allahova milost. Njegov rob bio 30 godina nepokoran, 40 godina nepokoran, Allah mu daje mogućnost kada god želi da se vrati svome gospodaru. Kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: Illa man taba wa amana wa amila saliha fa ulaika yadkhuluna al-jannah wa la yuzlamuna shay'a. Govori uzvišeni Allah o griješnicima, pa kaže: osim onih koji se pokaju i vjeruju i rade dobra djela, oni će biti uvedeni u džennet i nikakva nepravda im neće biti učinjena. Pokajali se, vjeruju, rade dobra djela, oni će biti stanovnici dženneta i nikakav zulum i nepravda im se neće učiniti. Zato, braćo, drage cijenjene sestre, svi mi imamo svojih mahana i svi mi imamo svojih nedostataka. Ovaj Ramazan, Allah nas poživio, koliko je naše braće i sestara koji su protekli u protekloj godini umrli, nisu doživjeli ovu blagodat, a mi smo je doživjeli. Pa iskoristite ovaj Ramazan da analizirate svoj život. Ko sam ja? Šta sam ja? Pogledajte na svakom koraku smrtovnice. 77. godište, 81. 91. La ilaha illa. Narod ode. Možda sam ja sljedeći. Jesam li spreman? Zato prva stvar, znajte da Allah voli pokajnike. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabin. Allah voli pokajnike. Nemoj se stiditi ljudi da se pokaješ. Nemoj se stiditi ljudi da budeš bolji. Mi imamo problem. Naš narod se ismijaje sa ljudima koji su bili u jarku i sada postali pametni, dobri, moralni, čestiti. Toliko smo mi zlobni. Nama je draže da je on u jarku. Nemoj slučajno da bude moralan, čestiti, čedan i da počne klanjati. Nemojte se stiditi ljudi. Neće ti ljudi sutra s vama biti u kaburu, niti na sudnjem danu. Iskoristite priliku. Allah voli pokajnike. Allah prima pokajanje bez obzira koji grijeh da je čovjek uradio. Ako Allah prima pokajanje nevjernika koji je činio širk i kufr 50 godina, svakako da je prioritetnije da vjernik musliman koji je određene grijehe radio da se može pokajati.